Počesto nam se dešava da nam plodovi tikvica počnu da trule. Evo, ovo je jedan zametak, vrlo mali plod koji evo od cvijeta već počinje da truli. Razlozi truljenja tikvica mogu biti različiti. Evo, jedan od njih je da se ne bi ovo dešavalo. Kada tikvice procvjetaju i vidimo da se plod počinje formirati, ovu sasušeni dio cvijeta treba otkinuti i ukloniti, jer njegovim sušenjem i početkom truljenja zna se desiti da se prenese i na plod. Međutim, mnogo češći razlog je pretjerano navodnjavanje. Tikvica ima izuzetno veliku lisnu masu i krupne plodove, znači zahtijeva puno vode. Međutim, ne smije se sa tim pretjerati. Tikvice je dovoljno u normalnim okolnostima jednom sedmično obilno zalivati, jer one imaju izrazito razvijen korijenov sistem. Centralni korijen zna otići u dubinu od 1 metra, međutim na dubini od pola metra korijenov sistem se grana i praktično tu se snabdijeva sa vodom. Znači, u toku 7 dana dovoljno je jedno obilno zalivanje. Međutim, za ovih junskih paklenih vrućina eventualno se može tikvica navodnjavati i svaka 3 do 4 dana. Bitno je pronaći optimum u navodnjavanju. Također je vrlo bitno da se ne smije direktno na stabljiku sipati voda. Najbolje je oko vreže napraviti krug sa vodom. Drugi razlog je višak azota. Tikvice ne podnose puno azot, znači iz prihranjivanja treba isključiti đubriva koja sadrže azot, kao što je kan ili ureja, ali i đubrivo od koprive. U ovom periodu kada se plodovi formiraju, potrebno je tikvice prihranjivati sa kristalionom određene formulacije. Prihranjivanje se ne smije isključiti, jer bi u tom slučaju došlo do slabog formiranja plodova i njihovog slabog rasta, odnosno bilo bi malo tikvica i nedovoljno razvijenih. Znači, umjesto azota povećat ćemo ostale mikro i makroelemente.